Futbaleri Rudara savladali su Dečeću utakmici 22. kola prve tikom futbalske lige rezultatom 1 prema 0. Gol odluk je postigao je Nedeljko Vlahović u 30. minutu. Bio je to trenutak inspiracije za fantastičnog Vlahovića koji je sa preko 27 metara uputio jedan sjajan šut ka golu Pavićevića. Lopta je od prečke ušla u mrežu i to je bilo voć frudara od 1 prema 0. Prije toga izdvajamo i šansu e, Ivanovića e, koji nije zahvatio loptu kada je Igomanović centrirao, sve se to desilo u 23. minutu, a samo minut prije gola Francišković je šutirao daleko iznad prečke golmana Gostiju Pavićevića. U 39. Utak, minutu utakmice Brnović je također imao dobru priliku, ali je ponovo na visini zadatka bio golman Gostiju Pavićević. U drugom poluvremenu mnogo bolja igra udara, šanse su se ređale jedna za drugom. U petom minutu drugog gol postiže Blaže Gumanović nakon odlične sol akcije Miro Jovanovića i to Blažo postiže petom gol, međutim zbog ovog sada je taj gol poništen. Vlahović je u 16. minutu drugog polovremena ponovo imao dobru priliku da je šutirao i sa preko 25 metara, ali ovog puta lopta odlazi malo iznad prečke Gomana Pavićevića. Sa druge strane, ekipa Dečića nije imala mnogo šansi i tu su sasvim zasluženo poraženi na stadionu pod Golubinjom. U Podgorici je Budućnost uspjela u posladnjem minutu da postigne gol ekipi Mladosti i ipak će Budućnost sa prvog mjesta krenuti ovaj e, treći krug. Međutim, i pored svega Rudar nije razočarao daleko od toga samo bodi, razlike i plus Rudar ima e, to kup takmičenje i jednom nogom je u finalu. Nakon utakmice razgovarali smo sa trenerom Rudara Draganom Radojičićem i trenerom u gostiju Božom Vukovićem. Upozoravao sam na, na igru, igru Dečića da je to ekipa koja dolazi rasterećena, to je onda najopasnije, tebi je podmoranje, a, a oni su rasterećeni. Prikazali su jedan veoma, jedan veoma dobar futbal u prvom polovremenu, jednu pas igru gdje su non stop bili na nekoj ivici da stvore, da stvore 100% šansu. Dozvolili smo im nekolika puta da dođu toliko, toliko opasno, opasno pred gol, međutim odbrana je bila opet na visini zadatka i evo već pet u šest utakmeću za redan da nismo, da nismo gol primili. Što se tiče igre, ništa nismo, ništa nismo uspjeli u prvom polovremenu, možda dvije tri, dvije, tri situacije da smo izigrali na naš način i evrogol, evrogol Vlahovića kapitena koji je, koji je to na kraju odlučio. U suštini u nekoj pripremi u takmice mi smo došli od jednostavno da probamo da igramo, jer realno igramo proti ekipe koja je kvalitetnija od nas. Znali smo da ne možemo ništa da izgubimo, ali smo isto tako znali da možemo mnogo da dobijemo. Rudar je imao znači svoje šanse i to par izuzetnih situacija. Mi smo u prvom poluvremenu ajde ličili na nešto što smo radili ove ovaj nedelje na trening na Probali smo tom pas igrom da im se koliko je to bilo moguće. Dakle Rudar je u 22. kolu prve tikom fudbalske lige na svom terenu pobjedio ekipu Dečića rezultatom 1:0.